Kompanija Sekopak iz Beograda već 10 godina je vodeći operator u upravljanju ambalažom i ambalažnim otpadom u Srbiji. Posle saradnje sa regionalnom deponijom Pirot na nekoliko projekata, danas su potpisali i ugovor o tehničko-poslovnoj saradnji. Sa ovim ugovorom mi ćemo doprineti unapređenju primarne selekcije u Pirotu i edukaciji stanovništva Pirota kako se koristi posude koje ćemo postaviti u narednom periodu po pitanju sakupljanja ambalažnog otpada sa teritorije Pirota. Definitivno sada kroz ovaj ugovor krećemo, da kažem, u neku malo dublju saradnju gdje ćemo poraditi i na postavljanju infrastrukture i na edukaciji stanovništva. Krajni cilj je da pokupimo ambalažni otpad, da se ne nalazi na deponijama, da se ne nalazi u našoj prirodi, nego da bude sakupljen i poslat na reciklažu u skladu sa cirkularnom ekonomijom, gdje nam je cilj da u stvari sakupimo 100% ambalažnog otpada i da onda on dobije novi život u vidu nekog drugog proizvoda. Mi smo dugo razgovarali sa Sekopakom oko potpisivanja konkretno danas tog ugovora, oko pripreme tog ugovora, oko svih tih detalja, tako da danas imamo jednu finalnu verziju koja daje kapacitet i mogućnost za dalji razvoj primarne selekcije na teritoriji grada Pirota koji vodi regionalna deponija Pirot, komunalac Pirot i gradska uprava Pirot i normalno sa Sekopaktom koji je, kažem, vodeći operateri koji nam daje određenu referenciju i mogućnost da unapređujemo taj sistem. To ima svoj značaj u budućnosti da to što mi smo od krajem prošle godine, od septembra prošle godine počeli da radimo, da dobije novu dimenziju, da animira ne samo građana, nego da animira i nosioci privrednih aktivnosti u delu upravljanja ambalažom i ambalažnim otpadom. Ivanov je podsjetio na nekoliko projekata iz ove oblasti koji su već pokrenuti. Septembra mjeseca počeli sa sakupljanjem PET ambalaže gdje imamo izvanredne rezultate. Početkom godine smo počeli sa sakupljanjem kartona, otpadnog papira i to prvenstveno ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji koji imamo sa Tigar Tires. Narednih mjesec dana, ja se nadam, imat ćemo ugovor i sa Tigar AD i drugim kompanijama, privrednim društvima koje posluju na teritoriju grada Pirota ili Pirotskog okruga u tom delu. Sjajno se pokazala i akcija u kojoj ekipe regionalne deponije obilaze domaćinstvo u Pirotu i prikupljaju kabasti otpad. Sakupljena je velika količina staklene ambalaže. Prioriteti u narednom periodu su primarna selekcija otpada, instaliranje linije za sekundarnu separaciju i otvaranje reciklažnog dvorišta. Sekopak i regionalna deponija Pirot danas su donirali reciklažne kante članovima motokluba Rolling Wheels iz Pirota. Mi ove godine organizujemo 10-godišnjicu postojanja kluba i tom prilikom rešili smo da, obzirom da je ovakva situacija, da budemo negdje u prirodi. I kao destinaciju smo odredili da to bude dom u Dojkincima, to je sportsko-kulturni centar. I obzirom da se nalazimo u parku prirode gore prve kategorije, rešili smo da postavimo malo reciklažne kante koje će da gore koristimo za prikupljanje reciklažnog otpada. S obzirom da smo ovog mjeseca postavili kontejnere za plastičnu ambalažu u Dojkincima i na ostalim turističkim lokacijama, očekujemo da će odziv biti još bolji, da će se odnosno sugrađani priključiti i odlagati otpad na najbolji mogući način. Motoskup u sportsko-rekreativnom centru u Dojkincima biće održan od 25. do 27. juna. Imaće internacionalni karakter jer će učestvovati i bajkeri iz Nemačke, Norveške, Severne Makedonije i Bugarske.